Ovo je delegacija iz Turske, da. Je li tako? Da, ko koji je povod? Kako? Okrenite se, povod? Sasvim kratko. Koji je povod? Kako da? Povod? Koji je povod? Zbog čega ste došli? Zbog čega ste ovdje? Pa ja zbog, bih htjeli da, da vidimo, da posjetimo 1. maj i onda, ako bi bilo udobno, da se dadne isto biznes, da, da se počne ovdje da se radi sa, sa turskim brendom. Koja je firma, koji brend, odakle ste? Zove se Ramsey, iz Stambula smo. Bravo, Turska je velika zemlja i bilo bi dobro da dođete ovdje. Pa da, naravno. Što da ne? Dođite ponovo, radit ćemo. Da, kako se zovete? Murat. Murat. Murat Mulić. A kako se zove firma? Firma se zove Ramsey. Čime se bavite? Bavi se sa odelom, imaju kompletni proizvodstvo za muški, muški stvari, odela. Ovdje se šiju najbolje odela u Evropi, recite im to. A zbog toga smo došli. Da.